Novinar u radio televizije Novi Pazar i Bete, dopisnik u novinske agencije koju sam pomenuo, ali i Mozart sporta Miljanu Miniću. Dodeljena je nagrada dopisnik godine koju dodeljuje Udruženje sportskih novinara Srbije. U obrazloženju žirija navodi se da je naš kolega posebno se istakao isprativši do detalja euforiju nastalu u Pazaru pošto su za taj klub potpisali Adem Ljajić i Sejduba Suma.